Firma Saraj Komerc d.o.o. Gornji Vakuf Uskoplje dio je projekta Razvoj radne snage u Srednjobosanskom kantonu. Projekat finansiruje Američka agencija za međunarodni razvoj USAID putem VEM projekta Razvoj radne snage i veći pristup tržištima i Ministarstvo privrede Srednjobosanskog kantona, a projektom upravlja REZ agencija. Ovoga puta posjetili smo firmu Saraj Komerc d.o.o. Gornji Vakuf Uskoplje, gdje smo razgovarali sa Nerminom Mustafica, izvršnim direktorom firme, koji nam je kazao da su prepoznatljiv brend u metalnoj i automobilskoj industriji. Bavimo se proizvodnjom poklopaca filtera za gorivo, priključnih cijevi za pumpe visokog pritiska i opruga kao prvog proizvoda koji se počeo raditi ovdje od 1983. godine, kad je u stvari i nastala ova firma. 95% naše ukupne proizvodnje je izvoz, s tim što je direktni izvoz oko 80%, a 15% je izvoz preko firmi koje naše proizvode plasiraju na inostrano tržište. Trenutno ova firma upošljava 397 radnika, a konstantnom edukacijom zaposlenih i ulaganjem u novu tehnologiju nastavljaju trend rasta i uspješnosti. U sklopu ovog projekta Razvoj radne snage u Srednjobosanskom kantonu aplicirali smo za 4 obuke. To je obuka operatera za rad na CNC mašinama, zatim operatera za rad na viševretenim automatima, programiranje na 3D mjernim mašinama i edukacija naših radnika za lemljenje na pećima, na protočnim pećima za tvrdo lemljenje. Ukupno je bilo 29 polaznika koji su uspješno završili te kurseve, koji su dobili potrebne certifikate i korist koju ima firma od tih edukacija jeste u tome da smo popunili određena radna mjesta kojima smo bili oskudni. Dobili smo edukovane radnike koji savjesno izvršavaju svoje obaveze, rade gotove proizvode koje mi plasiramo na inostrano tržište. Zovem se Haris Fugdalić, radim u firmi Saraj Komerc kao operater na 3D mašini. Inače obuka je protekla uspješno. Tu su bili ljudi koji su radili s nama par dana, svi smo zadovoljni, naučili smo neke stvari koje prije nismo znali i tako. REZ agencija upravlja projektom Razvoj radne snage u Srednjobosanskom kantonu, koordinirajući aktivnosti na razvoju radne snage u kompanijama korisnicama. Aktivnosti se finansiraju iz Fonda za prekvalifikaciju, koji je u nedostatku financijske podrške kompanijama tokom pandemije značajna podrška za dalji rast i razvoj. Fond za prekvalifikaciju omogućit će kompanijama organizaciju obuke postojeće i nove radne snage kako bi kvalitetno i pravovremeno odgovorili na zahtjeve tržišta. Obuke se organiziraju u skladu sa individualnim potrebama svake kompanije i uglavnom u radnim prostorima istih. Pored svojih, kompanije koriste i spoljne kapacitete za obuku radne snage, angažujući provjerene i specijalizovane organizacije za pružanje usluga obuke radne snage. Ukupno će biti realizirano 15 obuka sa 37 postojećih i 17 novih radnika prema programima i metodama koje su odabrale kompanije koje koriste sredstva u projektu.